Timmy! Još ima. Jel? Koji još ima? Da su važni. Merkel, jel? Merkel. Merkelova! Merkelova! Još? Ko još ima? Berlusconi. O, Berlusconi! Berlusconi! Spasi! Spasi! Ko bi još ovo? Onaj umro, onaj iz Venecuele, onaj. Francuza, Sarkozija više nema, ni Sarkozija više. Ko bi mogao... Ko je neka faca? Ma neka faca se zna za njega. Erdoğan! Erdoğan! Erdoğan!